izborni dan i izborna noć na Južnim vestima. Specijalni program uživo. Saznajte prvi kako glasa Jug. Ko će nas predstavljati u Narodnoj skupštini, a ko će upravljati gradovima na jugu Srbije? Leskovac, Vranje, Pirot i Prokuplje biraju novu vlast. Prve procene, rezultati, analize. Uključenja sa terena i iz izbornih štabova. Sve nepravilnosti direktno na Južnim vestima. Gosti u studiju, političari, aktivisti, javne ličnosti, građani. Novinari na zadatku. Nedelja, 17. decembar od 19.30. Budite uz naš program u 19:30. Novinarski program bez propagande.